Dobar dan, uvaženi gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. Hrvatska je danas na sastanku radne grupe za proširenje i pregovore o pristupanju poslije više od 3 mjeseca protivljenja zvanično dala saglasnost na nacrt zajedničke evropske pregovaračke pozicije za poglavlje 23 u pregovorima sa Srbijom. Kako Tanjug saznaje iz evropskih diplomatskih izvora, sastanak radne grupe Evropskog savjeta je završen, a zvanična informacija o postojanju konsenzusa za otvaranje poglavlja 23 u pregovorima sa Srbijom trebalo bi da bude objavljena kasno popodne. U diplomatskim izvorima u Briselu naglašavaju da je rezultat današnjeg sastanka i razgovora o otvaranju poglavlja 23 u najvećoj mjeri zasnovan na kompromisnom tekstu koji je juče postignut na samitu Evropske unije i zapadno-balkanskih lidera u Parizu. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da očekujemo u narednim danima otvaranje poglavlja 23 i 24 kao pozitivan signal da Evropska unija cijeni sve ono što je naša zemlja do sada postigla. Srbija ostaje čvrsto na putu evrointegracija jer Evropsku uniju i dalje smatra organizacijom u kojoj može da ostvari značajan prosperitet za svoje građane uprkos problemima sa kojima se Evropa trenutno suočava. Odluka o otvaranju poglavlja 23 i 24 isključivo je rezultat čvrstog i odlučnog stava Srbije, ali istovremeno i priznanje za dosljednu i reformsku politiku vlade Srbije i premijera Aleksandra Vučića, poručio je danas prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Dačić je u pisanoj izjavi medijima istakao da je politika vlade Srbije i premijera Vučića juče na samitu u Parizu doživjela punu verifikaciju od strane vodećih ljudi najvažnijih zemalja u Evropi i same Evropske unije. Prema njemu, odluka o otvaranju poglavlja rezultat je čvrstog i odlučnog stava Srbije, koja je Evropskoj uniji jasno stavila do znanja da traži međusobno poštovanje i da neće trpjeti ucjenjivanje i poniženja. Predstavnici komisije za nestale su u ime samoproglašenih kosovskih vlasti najavili da će uskoro početi pretragu lokacije na domak hrama Hrista Spasa u centru Prištine, za koju, kako navode, sumnjaju da je masovna grobnica. Ova crkva već dugo je trn u oku prištinskim vlastima, koje više ili manje prikriveno godinama nastoje da je uklone i uzurpiraju njeno zemljište. Večernje novosti pišu da će zbog potrage za navodno masovnom grobnicom uskoro početi prekopavanje terena tik uz zidove ovog nedovršenog hrama. Prenk Djetaj, predsjednik Komisije za nestale, izjavio je da je sudski nalog za pretragu terena nabavljen i napomenuo da će iskopavanje biti obavljeno u prisustvu predstavnika Komisije za nestala lica Srbije. Predstavnici Srba sa Kosmeta i Udruženja nestalih i kidnapovanih lica sumnjaju u navode o postojanju masovne grobnice na domakove svetinje i ističu da je u pitanju još jedan planski napad takozvanih kosovskih vlasti na ovaj pravoslavni hram. Iza navoda o postojanju masovne grobnice na domak crkve nalazi se smišljena taktika Albanaca sa ciljem da je sruše, kaže Milorad Trifunović iz Udruženja nestalih i kidnapovanih lica sa Kosova i Metohije. Politički predstavnici Srba nepovjerljivi su prema navodima predsjednika Komisije za nestala lica i podsjećaju na mnogobrojne napade na ovu nedovršenu svetinju koja se nalazi u okviru kompleksa Prištinskog univerziteta. Nezavršena crkva prvo je pretvorena u javni toalet. Kasnije su se u nju uselili beskućnici. Albanski mladići su se pentrali po zidovima hrama, navodno trenirajući alpinizam, a u njemu je jedna albanska pjevačica snimila spot pjevajući polunaga u crkvenom oltaru. Večernje novosti podsjećaju da je ovaj hram na udaru i predstavnika Prištinskog univerziteta. Oni tvrde da je hram sagrađen nelegalno i na uzurpiranom zemljištu. Eparhija Raško-Prizrenska to osporava, ističući da je crkva sagrađena uz sve neophodne dozvole, a da plac pripada crkvi Svetog Nikole, koja je danas jedini živi pravoslavni hram u Prištini. Na novopazarskom groblju Gazilar tokom noći je porušeno 29 nadgrobnih spomenika. Muslimani u Novom Pazaru danas proslavljaju najsvetiji praznik Ramazanski Bajram. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac oštro je osudio danas rušenje spomenika na groblju Gazilar u tom gradu, istakavši da je to vandalski čin počinjen u noći kada prestaje Ramazanski post i počinje trodnevni praznik Bajram, kada muslimani obavezno posjećuju groblja. Napomenuo je da je od policije i tužilaštva dobijeno
uvjerenje da će krivci u najkraćem roku biti privedeni pravdi. Mađarski predsjednik Janoš Ader saopštio je danas da će referendum o prihvatanju ili odbijanju obavezujućih kvota Evropske unije za prijem migranata biti održan 2. oktobra. U saopštenju objavljenom na sajtu predsjednika se navodi da će na referendumu biti postavljeno sljedeće pitanje. Da li želite da Evropska unija ima pravo da odredi obavezni prihvat nemađarskih državljana u Mađarskoj bez saglasnosti parlamenta, prenio je Reuters. Mađarski premijer Viktor Orban, koji se protivi prihvatu izbjeglica, ranije izjavio je da bi glas protiv na referendumu bio glas za nezavisnost Mađarske i za odbacivanje obavezujućeg plana za prihvat migranata. Zvanično Budimpešta je već tužila Evropsku uniju Evropskom sudu pravde kada je riječ o ranijem planu za preraspodjelu između 28 članica Unije 120.000 tražilaca azila, koji se već nalaze u Evropskoj uniji. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker oštro je danas kritikovao britanske političare Nigela Faragea i Borisa Johnsona kao žalosne heroje Brexita, koji sada odjednom ne žele da vode Britaniju kroz proces izlaska iz Evropske unije za koji su se svo vrijeme zalagali. Juncker je primijetio da su sa svojih funkcija povukli se oni koji su doprinijeli situaciju u Britaniji i da su postupili kao retronacionalisti, a ne kao patriote. Slijede ostale informacije svijeta. Budućnost Zapadnog Balkana leži u evropskim integracijama i regionalnoj saradnji, a povezivanje i trgovina prilika su i izazov za region, stoji u završnoj deklaraciji samita Zapadnog Balkana u Parizu. U deklaraciji se konstatuje da je region napravio značajan napredak na evropskom putu tokom posljednjih godina i pozdravljeni su napori zemalja Zapadnog Balkana u različitim fazama njihovog odgovarajućeg procesa pridruživanja i pozvala je da se kontinuiranim naporima održi napredovanje ka Evropskoj uniji. Države Evropske unije moraju izvršiti reformu obrazovnog sistema i povezati obrazovanje sa privredom kako bi se otvorio veći broj radnih mjesta za mlade, izjavio je danas slovenački poslanik u Evropskom parlamentu Franc Bogović. Bivši predsjednik škotske vlade Alex Salmond izjavio je da bi bivšem britanskom premijeru Tonyu Blairu moglo da se sudi za ratne zločine pred škotskim sudom. Salmond je istakao da Blair mora da se suoči sa sudskim ili političkim posljedicama nakon što bude objavljen izvještaj komisije koja je imala zadatak da ustanovi sve okolnosti učešća Britanije u ratu u Iraku. U Pljavajskoj sali Skupštine opštine sinoć je održana promocija knjige Vrijeme samoubilaštva. Građanski rat u Pljevljima 1941-1951. godine autora Slobodana Radovića i Božidara Kasalice. Patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irinej otvorio je danas izložbu Sveti Sava Srpski u Muzeju istorije Srbije na kojoj će posjetioci moći da vide i originalno žezlo, odnosno štap Svetog Save, donijet iz manastira Mileševa. Posjetioci će na izložbi koja će biti otvorena do kraja novembra moći da vide kopije fresaka i ikona sa likom Svetog Save, legende o životu i njegovom radu, fotografije ličnih predmeta i relikvija, spise, a sve to treba da učine privlačnim život i značaj najmlađeg sina rodonačelnika srpske srednjovjekovne dinastije Nemanjića. Patrijarh je rekao da je Sveti Sava centralna ličnost srpske istorije, kulture, a posebno srpske duhovnosti i crkve. Dakle, god da krenemo u našem vremenu, u oblast kulture, da su umetnosti, u oblasti povodnosti, putevi da su ovdje uvijek Svetoga Sava. To je centralna ličnost naše istorije, naše kulture, a posebno naše duhovnosti i naše crkve. Podsjećajući da je Sveti Sava srpski prosvetitelj i učitelj, patrijarh je ocijenio da će nam izložba pomoći da kroz ono što je ostalo od Svetog Save sagledamo njegovu veličinu i značaj. Naša istorija počiva, kulturna istorija počiva na njegovoj ličnosti. Njegova ličnost prolazi za sve kalendar mnogih drugih religijskih zajednica. Ali drago, da vam dala čast da vam izložbu otvorim, da sadašnji naraštaj vidi u
ono što je ostalo sa Novim Sadom, koje je njemu pripadalo, a koje je to sačuvano i ostalo, onda je malo do toga ostalo, istorija nam nije bila naklonjena i mnoge vredne stvari su nestale u duni prošlosti, ali ono što je ostalo, dovoljno su došli u nekoj ličnosti i nama ne znači. Direktorka Istorijskog muzeja Srbije Dušica Bojić rekla je da izložba predstavlja dugogodišnji projekat muzeja i da je rađena decenijama. Ova izložba trajati do 28. novembra i imat ćete prilike da na njoj vidite žezlo originalno koje je Sveti Sava za svog života nosio u rukama. Žezlo će u Istorijskom muzeju Srbije biti samo do 5. septembra i kogod želi da vidi taj originalni artefakt i života našeg, ja mislim, najvećeg svetitelja i jedne od najznačajnijih istorijskih ličnosti, imaće prilike to učini u Istorijskom muzeju Srbije. Autor izložbe Andrej Vujnović rekao je da su se, pripremajući izložbu o Svetom Savi, vremenom susreli sa činjenicom da su život i djelo našeg svetitelja po svojoj prirodi i značaju za srpsku crkvu, državu, književnost i umjetnost preveliki. Nakon Beograda planirano je da izložba posvećena prvom srpskom svetitelju bude predstavljena u Narodnom muzeju u Kraljevu, te u Narodnom muzeju u Čačku i muzeju u Prijepolju, a priprema se i odlazak izložbe u inostranstvo. Zbog svega što su uradili na evropskom prvenstvu, fudbaleri Islanda dočekani su kao kraljevi u domovini. U Reykjaviku je desetine hiljada ljudi pozdravilo igrače koji su se najprije otvorenim autobusom provozali gradom, a potom se obratili okupljenima Sabine predvođeni vođama navijača sa bubnjevima. Island je najveće iznenađenje turnira. Ova selekcija igrala je neriješeno sa Portugalom, a pobijedila je Englesku u osmini finala 2-1. Takmičenje na europskom prvenstvu, fudbaleri Islanda završili su porazom u četvrtfinalu od domaće selekcije Francuske 5-2. Uoči povratka u domovinu, jedan od selektora fudbalske reprezentacije Islanda rekao je da igrači još ne shvataju značaj svog plasmana u četvrtfinale europskog prvenstva u Francuskoj i da je ponosan što je Islanđanin. Mislim da će se za nekoliko dana sve slegnuti kada igrači počnu da čitaju novine i shvate šta se sve pisalo o njima. Kada si na turniru, isključiš se iz medija, ne gledaš televiziju, posebno ne islandsku, pa mislim da će tek po povratku iz Francuske igrači shvatiti šta su postigli za svoju zemlju. To će promijeniti njihove živote, vidjet ćete, rekao je Hallgrímsson, prenijeli su britanski mediji. On je naveo da su stanovnici Islanda ponosni na svoju reprezentaciju. Zahvalan sam navijačima na poštovanju koje su iskazali prema igračima, a fantastično je i što su igrači pokazali poštovanje prema navijačima. Zanimljivo je to što smo mi izgubili sa 5-2 i svi francuski navijači su otišli kući, a Islanđani su ostali na stadionu i pozdravljali ekipu. Ponosni smo što smo Islanđani, ne samo zbog nastupa na europskom prvenstvu, već prije svega zbog navijača, naveo je Hallgrímsson. Na kraju svečanog dočeka u Reykjaviku, fudbaleri Islanda zajedno su sa navijačima izveli još jedan vikinški huk, koji svijet neće lako zaboraviti. Vrijeme u Crnoj Gori sutra promjenjivo, tokom prije podneva sunčani periodi, a u popodnevnim večernjim satima u kontinentalnim predjelima, prvenstveno na sjeveru, umjeren do pojačan razvoj oblačnosti. Lokalno će usloviti kišu ili kratkotrajan pljusak praćen grmljavinom. Vjetar slab do umjeren i promjenjiv u večernjim satima, sjeveroistočni u pojačanju. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 23, najviša dnevna od 23 do 35 stepeni. U Podgorici pretežno sunčano i veoma toplo, uz umjeren razvoj oblačnosti koji u popodnevnim ili večernjim satima može usloviti kratkotrajnu nestabilnost. Najviša dnevna temperatura vazduha od 21 do 35 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.